Vlada Tuzlanskog kantona na jednoj od prethodnih sjednica razmatrala je odluku o odobravanju sredstava u operativnom planu budžeta za prvi kvartal 2018. godine. A kako je to propisano zakonom o budžetima Federacije Bosne i Hercegovine, budžetski korisnici ne mogu koristiti budžetska sredstva dok se ne odobre operativnim planom. Ovim operativnim planom vlada Tuzlanskog kantona odredila je gornji okvir raspoloživih rashoda u iznosu od 89.985.240 konvertibilnih maraka. Od toga se odnosi na dio budžetskih sredstava 79.985.240,20 konvertibilnih maraka, a dok se 10 miliona odnosi na sredstva koja su po osnovu vlastitih prihoda, grantova, donacija, prihoda po posebnim propisima. Kako kaže iz Ministarstva financija Tuzlanskog kantona, u prvom kvartalu nije bilo nekih značajnijih i bitnijih rashoda po osnovu kapitalnih investicija i drugih bitnih stavki koje će se pojaviti u trećem kvartalu. Najniži iznos prikupljenih sredstava po osnovu PDV-a u jednom mjesecu u posljednjih 10 godina desio se u decembru prošle godine. Evo, uspjeli smo na neki način to prebroditi, preživjeti. Svi su budžetski korisnici na kraju dobili na raspolaganju osnovno ono što za funkcionisanje, prije svega mislim na plaće i na materijalne troškove. Iz Ministarstva financija Tuzlanskog kantona očekuju da će u prvom kvartalu ove godine prihodi biti veći u odnosu na prihode iz prvog kvartala prošle godine, prije svega zbog usvajanja zakona o akcizama. Očekujem ovo na neki način malo povećanje po osnovu prihoda po PDV-a i očekujem i neke povećanje privrednih aktivnosti obzirom na značajnija sredstva koja će biti prikupljena po osnovu tih zakona i da će doći do određenog investicijskog ciklusa kad je u pitanju 2018. godina. Posmatrajući po oblastima, primjetno je da je najviše sredstava planirano u sektoru poljoprivrede, dok je najmanje planirano u sektoru civilne zaštite. Iz vanjskih izvora se najviše planira povući za sektor saobraćajne infrastrukture, dok u sektorima poljoprivrede i zapošljavanja nisu planirana sredstva iz vanjskih izvora.